Pokret obnove Kraljevine Srbije podržava odluku vlade Srbije da ne ide u Tiranu na predstojeći samit Evropske unije i Zapadnog Balkana. Predsjednik POKS-a Vojislav Mihajlović kaže da se godinama vodila pogrešna politika popuštanja prema Zapadu koja je za posljedicu imala gubitak dela suvereniteta na Kosovu i Metohiji i da je krajnje vreme bilo da se zauzme čvršći stav. I pre jučerašnjeg imenovanja Srba u takozvanu vladu Kosova, koji nemaju nikakav legitimitet u srpskom narodu, ali su po volji secesionista, bilo je razloga za prekid razgovora sa Evropskom unijom i insistiranje na vraćanju dijaloga u okrilje Ujedinjenih nacija, kaže Mihajlović.